Svjetski rezervni fond Republike Srpske na osnovu 6,7 miliona dobiti isplatio je fondu PIO 6,2 miliona maraka dividende. Jedini je investicioni fond u Srpskoj koji isplaćuje dividende akcionarima. Ostalih 13 fondova nije opravdalo očekivanja. Lošim poslovanjem izgubili su i do 3/4 svoje vrijednosti. Isplatom dividende od 6,2 miliona maraka PREF je fondu PIO olakšao isplatu naredne penzije. PREF je u protekle 4 godine penzijskom fondu isplatio 26 miliona maraka na osnovu dobiti od akcija uloženih prije svega u Telekom, Elektroprivredu i drugih kamata po osnovu investicija. Ova ekipa na čelu sa kolegom Darkom Lakićem, mlada, obrazovana, je u proteklih nekoliko godina rada na restrukturiranju portfelja akcija koje je dobio iz procesa privatizacije, uradila jedan ogroman posao i sve ove godine ostvarili su određenu dobit. Samo 2 od 13 investicionih fondova djelimično su opravdala postojanje, kažu u Udruženju akcionara investicionih fondova. Ogorčeni su lošim poslovanjem fondova koji gubitke pravdaju berzanskom krizom iz 2007. Ti fondovi su potpuno promašeni investicionu politiku jer su oni mogli tada kad su cijene bile relativno visoke na banjalučkoj berzi prodati, oni su to propustili da urade zbog raznih razloga, zbog pasivnosti upravljača, odnosno investicionih menadžera, zbog pogrešnih analiza i procjena. Od vrijednosti kapitala veće od 1.300 milijuna maraka fondovi su spali na 300 miliona, navode akcionari. Ekonomisti kažu da se aktivnost tih fondova svodila tek na to da obezbijede sebi plate. Koncept investicionih fondova je izgubljen u Bosni i Hercegovini. Oni niti imaju, kako da kažem, ideju, viziju, niti vrše aktivnosti, osim što povremeno nešto od nekretnina prodaju da bi namirili troškove svog života, rada i poslovanja. U udruženju su ogorčeni na to što su fondovi uredno ubirali dividende od uloženih akcija u Telekom i druga preduzeća sve od 2000. Pa do prošle godine, kada je zakon promijenjen, dok njihovi akcionari nisu dobili ni feninga. Za to vrijeme od građana su naplatili 105 miliona maraka provizije, što je paradoksalno i, kako kažu u udruženju, nepravda prema akcionarima.